Učenici u Staropazovačkoj tehničkoj školi od ove školske godine mogu se obrazovati na novom smeru mehaničar motornih vozila koji zvanično funkcioniše po dualnom sistemu obrazovanja. U praksi to znači da učenici tokom prve godine stiču praktična znanja u školskoj radionici, u drugoj provode dva, a u trećoj tri dana praktične nastave u kompanijama. Neki prvi dve, tri godine da radimo u nekom servisu pa možda kasnije otvorim svoj servis. Kompanije su u procesu akreditacije, koja je neophodna da bi primili učenike sljedeće godine. Također, obučavaju se instruktori iz svake kompanije koji su neophodni za rad sa učenicima u svakoj od kompanija. U regionalnoj privrednoj komori Sremskog upravnog okruga ističu da u Sremu ima 7 obrazovnih profila koji funkcionišu po sistemu dualnog obrazovanja. Sistem dualnog obrazovanja ne može da garantuje zaposlenje. Ali ajde da kažemo, ukoliko taj učenik se dobro pokaže, ukoliko je on posvećen svome poslu, ukoliko poštuje poslodavca, ukoliko je posvećen tim nekim stvarima od kojih njega poslodavac zahteva, zašto taj poslodavac ne bi zadržao tog učenika i posle završenog školstva? Staropazovačka tehnička škola jedina je u Sremu koja školuje mehaničare motornih vozila, a opština Stara Pazova je pionir kada se govori o ovom modelu obrazovanja, kažu u regionalnoj privrednoj komori, čime je doprinela spremnost domaćih i stranih kompanija da se uključe u povezivanje obrazovanja i privrede. MTU negde u početkom aprila ove godine će staviti svoj kamen temelja za izgradnju fabrike, a početak rada fabrike očekuje se 2022. godine. Mi već sada moramo da unapredimo našu tehničku školu, osposobljavanje određenih radionica, gde ćemo moći negde oko 300 radnika da prekvalifikujemo u prvoj fazi da bi ova kompanija počela svoju proizvodnju. Inače, u Sremu posle Novog Sada ima najveći broj akreditovanih kompanija koje su se uključile u sistem dualnog obrazovanja, a trećina preduzetnika u ovom regionu posluje u opštini Stara Pazova.